Mirovanje poreskog duga znači da obaveze u novembru i decembru koje poreski obveznici imaju moraju da izmire do 31. januara 2013. godine, znači i tad stiču osnov za mirovanje poreskog duga. A što znači da od 2013. svoje obaveze moraju izmirivati i moraju izmirivati sve poreske obaveze koje se odnose na lokalnu poresku administraciju ukoliko oni imaju te obaveze. Ne može parcijalno da plati jednu obavezu od drugu, nego sve ukupno i onda će steći pravo na mirovanje i otpis. Poreski dug je predviđeno da miruje sve do 2015. godine za male poreske obveznike, a za velike poreske obveznike miruje do 2014. godine tamo. Pa i onda se stiču uslovi da uđu u otplatu tog duga. A takođe je predviđeno i kad se kamata, zakonom je tačno definisano kad se kamata otpisuje i ostalo. Za sve oni koji izmire glavni dug u toku 2013. godine već imaju pravo na otpis kamate. A ovi drugi koji budu redovno izmirivali svoje obaveze u 2013. i 2014. godini stiču pravo znači za otpis na 24 rate glavnog duga.